Festival elektronske muzike Energija polako postaje jedan od značajnijih muzičkih događaja u našoj zemlji. Ove godine se održava po treći put na prostoru bivše vojne kasarne u Paraćinu, a organizatori najavljuju sam krem domaće DJ scene na jednom mestu i audiovizualni spektakl za sve ljubitelje ove vrste muzike. Na glavnom stageu 19. jula nastupit će Pesto, Vantiz, Milhouse, Lena Gliš, Mihaj Low, dok će druge večeri, to jest na tehno večeri na glavnom stageu nastupiti Andrew Meller, Ilija Đoković, Tekno i Dimitri J. Na Ray Family stageu, to jest na manjem stageu ovogodišnjeg festivala, prva večer biće rezervisano za tehno, nastupit će Mirmir u back-to-back setu sa Canemom, nastupit će Seša, nastupit će Bokarić, Filip Stojanović i Antela iz Niša, dok će drugo veče biti rezervisano za psihodeliju, to jest trans, i nastupit će Edi, Pointfield, Electro Silver i Exorcist Steel iz Jagodine. Iz organizacije navode da se svake godine trude da uvedu neke inovacije, bilo da se radi o izvođačima ili vizualnim efektima koji su karakteristični za ovu vrstu manifestacije. Možda glavna stvar je prostorno i žanovsko proširenje u vidu još jednog stage-a. U saradnji sa Ray Family iz Niša imat ćemo još jedan stage pored glavnog stage-a, gde će tokom prve večeri kad je na glavnom stage-u nešto komercijalnija muzika, na drugom stage-u, na Ray Family stage-u biti tehno i sledeće večer kad je na mainu tehno, bit će sve popularni žanr psytrance, sve popularni kod omladine, i prilično su nam to i tražili u anketama umeđu vremenu. Naravno, pored toga, još bogatiji stage sa još bogatim specijalnim efektima i nadam se da će to biti dovoljno da privuče veliki broj gostiju kao što je bilo i prošle godine. Pokrovitelj ovog dvodnevnog događaja je opština Paraćin, organizatori su udruženja Full House i Ray Family zajedno sa Domom omladine Paraćina. Ulaznice su već u prodaji, a sve dodatne informacije mogu se naći na zvaničnom web sajtu festivala koji će biti održan 19. i 20. jula.